Ono što je bitno, to je da je osoblje u crvenoj zoni za 2/3 smanjeno. Uglavnom smo ovaj period zatišje, da tako kažem, iskoristili za korištenje starih godišnjih odmora i za odmor ljudi, zdravstvenih radnika koji su bili u crvenoj zoni. Svi ti radnici iz crvene zone koji iskoriste godišnji odmor i malo se odmore, svi se oni vraćaju u matičnim službama, tako da se kompletiraju sektori, službe, odseci, odelenja i kabineti, odnosno organizacione jedinice. Trenutno nemamo ni jednog radnika koji je upućen u Batajnici. 27. maja su svi naši zadnji 5 sestre koje su bile medicinski tehničari vraćeni. Imamo za sada samo 2 doktora koji su trenutno u Nišu, jedan specijalist anestezije, jedan specijalizant anestezije. Očekujemo u narednom periodu i njihov povratak, s obzirom da u novom kliničkom centru nema više pacijenata koji su pozitivni na COVID ili pod sumnjom na COVID, odnosno da se svi ti pacijenti trenutno tretiraju samo na infektivnoj klinici. Zelena zona lagano počinje da se puni, mi smo stigli do 140 pacijenata otprilike na dnevnom nivou. U ranijem periodu znate da je to bilo 45-50 ljudi, pa smo onda lagano rasti na 80-90. U toku prošle nedelje bilo je do 120, a sada već stižemo i do 140 pacijenata. To znači da se polako zdravstveni sistem i Srbija i zdravstveni opšta bolnica Pirot vraća u normalne tokove. Nadamo se da će u narednom periodu svi pacijenti koji su bili malo u drugom planu zbog akutne situacije biti pregledani, biti sanirani, da ćemo blagovremeno pružiti sve potrebne dijagnostičke procedure koje su njima neophodne u cilju praćenja bolesti, u cilju dijagnostikovanja bolesti, u cilju pripreme za preoperativne pripreme i za konzilijarne preglede.